Međunarodna košarkaška federacija FIBA prnjavorskom turniru Vivija 3x3 Prnjavor ove godine dodijelila je status Light Quest. Turnir će se igrati 16. i 17. jula. Zbog usaglašavanja kalendara sa Međunarodnom košarkaškom federacijom, turnir u Prnjavoru je pomjeren 7 dana ranije. To nam je znatno otežalo same pripreme za turnir, ali evo, što se kaže, punom parom pripremamo i očekujemo sve najbolje 16. i 17. jula. Pobjednik prnjavorskog basketa osvaja slot za Challenger u Hrvatskom Lipiku. Ovo je po četvrti put da iz Prnjavora se ide na jedan od Challengera u Evropi. Ranije smo imali putnike u Berlin, Hamburg i Rigu. Ovaj put to je u susjednoj Hrvatskoj, ali ništa manje kvalitetniji turnir nego ovi turniri. Ono što je značajno za Challenger u Lipiku jeste da finalisti, znači obje ekipe koje se plasiraju u finale, putuju na Masters u Lozanu u Švajcarsku. Do sada imamo prijave iz ekipe iz različitih zemalja Evrope, kao što su Španija, Švedska, ovdje domaće zemlje, da kažem, Srbija, Hrvatska, BiH, Makedonija, zatim imamo jednu ekipu koja je registrovana u Kini, igrač iz Kine, zatim dvojice iz Amerike za tu ekipu, tako da očekujemo i ove godine izuzetno kvalitetan turnir, jer recimo iz BiH nekih najboljih 5-6 ekipa se prijavilo. Basket u Prnjavoru, koji ima tradiciju 26 godina, od kada ima slot za neki od Challengera, postao je prepoznatljiv i privukao je velika imena iz 3x3 svijeta. 2018. godine prvak je bio ekipa UB, koja je danas prva u svijetu. Zaigrali su reprezentativci Srbije, koji su ove godine svjetski prvaci u 3x3 basketu. Njihov selektor također igrao je. Ono što sigurno jeste da će publika u Prnjavoru, ne samo u Prnjavoru, nego iz okolnih gradova koji posjećuju ovaj turnir, koji je zaista postao brend Prnjavora, apsolutno uživati. Od 18. do 21. jula na Vivija 3x3 Prnjavor igraće se omladinski turnir, a 22. jula turnir u sklopu Nikšićko pivo 3x3 Lige Republike Srpske.